Kako si najavila, naš gost u nastavku je direktor Instituta za javno zdravlje, dr. Igor Galić. Dobro jutro i dobro nam došli, doktore. Dobro jutro vama još jedan put, dobro jutro vašim gledalcima. Hvala vam što ste izvolili vrijeme i tu ste jutro sa nama. Kako vi opisujete trenutnu situaciju, doktore? Trenutna epidemiološka situacija u Crnoj Gori je složena, postaje složenija svakim danom sa obolijevanjem sve većeg broja ljudi. Trenutno se nalazimo u takozvanoj fazi eksponencijalnog rasta, gdje dolazi do obolijevanja većeg broja ljudi u kraćem vremenskom periodu. Mi koristimo različite epidemiološke modele da bi predvidjeli kako će biti tok jedne infekcije. Prije svega taj epidemiološki model sredina domaćin uzročnik i u tom smislu pokušavamo da utičemo na sve karakteristike tih elemenata kako bi tok infekcije stabilizovali i kako bi naravno bio našu korist. U tom smislu jedna od karakteristika samog domaćina, dakle čovjeka, jeste mogućnost kako da zaustavimo ovu epidemiju, jeste prije svega vakcinacija, zatim pridržavanje svih postojećih mjera, prije svega osnovnih mjera, maska, distanca, higijena, ruku, kao oružja protiv ove pandemije, način na koji možemo da se izborimo. Također je vrlo bitno nama koji se bavimo javnom zdravljem, dakle Institutu za javno zdravlje Crne Gore, mojim kolegama na terenu u higijensko-epidemiološkim službama, da jasno procjenjujemo situaciju na terenu. U tom smislu vrlo je neophodan veliki broj testiranja i u tom smislu želim da kažem da Crna Gora prednjači po testiranju slučajeva koronavirusa i to ne samo u regionu, već i šire. Da, taj broj testiranih daje nam sliku o tome šta se u suštini zbiva u jednoj državi. Šta vaši podaci od početka epidemije do danas kažu? Pa, s obzirom na to da kod nas se pominju sporadično neke manipulacije, prije svega želim da budem jasan. Znači, Crna Gora i javnozdravstvene vlasti od 4. decembra 2020. godine, zaključno sa 24. augustom 2021. Urađeno je čak 456.446 testova, a u vremenu prije toga, dakle od 17. februara 2020. do 4. decembra 2020. godine urađeno je 129.105 testova. Dakle, od 17. februara do 4. decembra 2020. u prosjeku je rađeno samo 442.41 test na dan. S druge strane, od 4. decembra 2020. godine do 24. augusta 2021. godine u prosjeku testiramo 1742.16 na dan. To je dokaz da Crna Gora ove godine testira četvrostruko više osoba nego prošle godine. To znači da mi ozbiljno pratimo situaciju i da ne ostavljamo nikakav prostor za sumnje ili bilo kakve manipulacije. U tom smislu mi imamo trenutno bolji nadzor situacije na terenu. Dakle, virus je visokog intenziteta aktivnosti, široko je rasprostranjen, trend je porasta, dakle eksponencijalna faza i mi ovim testiranjima u stvari pratimo situaciju, ali svakako uvijek je moguće bolje. Rekli ste da je situacija složena i postaje sve što složenija. Čuli smo da ste najavili, rekao je premijer to prije neki dan, da će u septembru biti dnevno po hiljadu novooboljelih. I epidemiolozi u regionu prognoziraju taj pik epidemije za kraj septembra, slabljenje tek, kako oni kažu, krajem decembra. Da li je naša realnost, doktore, da ćemo mi jesen provesti pod strožim mjerama u odnosu na aktuelne i da mi kažete šta bi one podrazumijevale? Kao što sam i rekao, dakle, mi pratimo trenutnu situaciju, vrlo smo oprezni, dajemo projekcije, predikcije za neki budući period. Te procjene i predlaganje mjera koje vrši Institut za javno zdravlje Crne Gore, to mu je uloga, dakle mi ne odlučujemo mjerama, nego ih predlažemo drugim tijelima koje te mjere mogu da promijene ili prihvate.
Prilikom, samo da objasnim da mjere se ne predlažu ad hoc. Dakle, postoji metodologija Svjetske zdravstvene organizacije koju koristimo u predlaganju naših mjera. Ona prije svega se, njena osnova je indikatori, zdravstveni indikatori kao što je zauzetost COVID bolničkih postelja i takozvana 14-dnevna kumulativna incidencija. A elementi same metodologije su prije svega, dakle, socijalni, ekonomski efekat mjera i primjenjivo samih mjera. Kada napravimo zbir svih ovih elemenata za svaku pojedinačnu mjeru, mi vidimo u stvari efekat tih mjera i na taj način predlažemo mjere. Svakako da kako se situacija bude odvijala, na osnovu situacije na terenu ćemo i predlagati mjere. Želim da kažem da je vrlo bitno da se građani vakcinišu i da se pridržavaju mjera. Što više se pridržavamo mjera i vakcinišemo, dajemo manju mogućnost epidemiji da raste. Ukoliko epidemija bude rasla, mi ćemo morati da primjenjujemo sve rigoroznije mjere, dakle, da sužavamo taj neki manovarski prostor samoj epidemiji i uzročniku da se širi. Očekujete li vi ovo, kako je rekao premijer, da će biti oko 1000 novooboljelih dnevno sad u septembru? Naše projekcije na osnovu prethodnog perioda, dakle gdje je bio dvonedeljni porast trostruki, jesu da je taj broj slučajeva upravo vrlo blizak toj informaciji, ali prije svega od nas samih će zavisiti da li će se to ispuniti ili ne. Dakle, od pridržavanja mjera, od same vakcinacije, dakle, mi sami možemo da zadržimo tu epidemiju, a javnozdravstvene vlasti će se potruditi da predlogom mjera i mjerama koje donose pomognemo da ta epidemija se suzi, odnosno da imamo manji broj oboljelih. Rekli ste, neko drugi odlučuje na kraju kakve će biti mjere, vi predlažete. Ja sam pitala prije šta bi podrazumijevale, šta bi to sad značilo u odnosu na neki raniji period kad je u toku vakcinacija. Je li to zatvaranje granica? Da li ponovo može doći do zatvaranja ugostiteljskih objekata? Da li su to neke privilegije za vakcinisane? Šta bi vi mogli da predložite ako bude ovako kako je najavljeno? Mjere koje će biti predložene svakako su mjere koje su i ranije predlagane. I one nisu nešto što smo mi izmislili, to koriste sve zemlje regiona i svijeta. Razlog zašto vam ne mogu sad reći koje će biti mjere jeste zato što će zavisiti od momenta kad ih predlažemo od ovih indikatora, kao što sam ih rekao. One su grupisane, dakle u grupama su podijele te mjere i onda ćemo vidjeti šta je najdjelotvornije, šta bi najbrže moglo da daje efekat da zaustavimo epidemiju. Ali ako bude raslo, bit će rigorozno u svakom slučaju. Pa upravo sam o tome pričao. E sad, za početak školske godine vi ste tražili da maske budu obavezne. Ministarstvo reklo da oni ne mogu da vrate nijedno dijete koje nema masku. Onda ste vi rekli da ne garantujete za njihovo zdravlje, pa onda roditelji pitaju garantujete li za ove koji nose maske. Različita su mišljenja podijeljena i oko nekih mjera instituta koje su predložene za škole. Dosta se pričalo o bočici vode, odnosno da je zabranjena itd. itd. Hoćete li vi korigovati neke mjere koje se tiču škola i mislite li da nije dobro da djeca dođu u školu bez maske? I zašto 30 minuta, a ne 45, da nam to malo objasnite? Jasno. Pa ja ne želim da licenciram sad sa mjerama. Mi u Institutu za javno zdravlje također nismo ad hoc predlagali mjere. Imali smo radne grupe sastavljene od higijenologa, epidemiologa za samo predlaganje mjera u radnoj grupi koje je organizovalo Ministarstvo prosvjete nauke. I imali smo radnu grupu, odnosno kolegijum samih epidemiologa. Dakle, ono što smo mi predložili da se maske nose u zatvorenom prostoru, u učionicama, nije moj lični stav kao Igora Galića ili direktora instituta, nego stručni stav jedne šire grupe ljudi koji se bave time. A ja lično samo iznosim taj stav.
I ono što je odgovor struke, to ću uvijek zastupati, kao što sam zastupao i u svim stručnim tijelima u kojima sam bio. Da li će oni prihvatiti ili ne, to ne zavisi od mene. Ono što je moja ingerencija jeste da predložim. To rade sve zemlje okruženja i Evrope i svijeta. I to je bilo i na početku prošle školske godine. Ista ta mjera, tako da mi ćemo to proslijediti svom nadležnom ministarstvu, to je ministarstvo zdravlja, a na ostalim instancama je da se odluče po pitanju tome, po pitanju toga, ali generalno stav struke, znači ne moj lično, nego svih javnozdravstvenih radnika, prije svega epidemiologa, higijenologa, jeste da je maska nešto što će zaista pomoći da pokušamo da zaštitimo dječju populaciju, ali ne samo njih. Ta djeca će otići u porodice, imaju roditelji, imaju bake i deke. Zašto maska? Zato što ukoliko želimo da nam djeca idu u školu, to će biti jedan od načina, obzirom da ukoliko se u jednom odjeljenju pojavi pozitivno dijete na SARS-CoV-2, odnosno oboli od koronavirusa, ukoliko ne nose maske, morat će svo odjeljenje da ide u izolaciju. To je prosto pravilo kojega se mi držimo, nismo ga mi izmislili, to je po metodologiji također Svjetske zdravstvene organizacije, rade svi epidemiolozi u svijetu na taj način. Da bi to spriječili, a s druge strane po protokolima, čak i u radnim organizacijama, znači ako neko nosi masku, onda ne ide u izolaciju. Pitali ste zašto čas sa 45 na 30 minuta, upravo iz tih razloga da bi smanjili boravak djece u zatvorenoj prostoriji uz nošenje maske. Znači da bi im na neki način... Olakšali. Da, olakšali. Također u preporukama nisu samo ova dva elementa, tu postoji brojne druge preporuke, između ostalih provjetravanje prostorija, načina koji se ulazi u škole i brojne neke drugi elementi, tako da je to stav struke i mi ćemo se toga držati. To je vaš način da se, kako ste rekli, mogućnost zaraze svede na minimum, jer djeca kreću u školu, nemoguće je prosto da ne dođe do te transmisije virusa, a simptomi po njih gotovo nevidljivi. Samo mi kažete kratko, jer ima mnogo još pitanja, hoće li škola sigurno početi 1. septembra? Tu smo se usaglasili, počinje 1. septembra. Počinje. Ako krene još da raste, da li će vaš predlog biti da se zatvore škole? Restrikcije prema školama, ne samo zbog našeg stručnog stava, već i zbog preporuka UNICEF-a, drugih međunarodnih organizacija, jeste da to budu zadnje neke restriktivne mjere. Da se vratimo vakcinaciji. Je li tačno da 31. augusta ističe rok trajanja prvom kontingentu vakcina AstraZeneca? Koliko doza bi moglo ostati neiskorišćeno i da li ako se danas vakcinišemo ta doza ima efekat? To je ono što brine građane. Vezano za nabavku vakcina, nadležno je Generalno ministarstvo zdravlja Crne Gore, Institut za javno zdravlje, ja lično sam učestvovao u nekim tehničkim pregovorima vezano za sve vakcine, ali ono što mogu da potvrdim da je Crna Gora do danas kupila ili kroz donacije od proizvođača i država za naše građane obezbijedila 3/4 miliona doza vakcina proizvođača. Doze Sinopharm vakcine koje u Crnoj Gori imaju rok trajanja, koje su znači u Crnoj Gori imaju rok trajanja do 18. januara, 15. marta, 29. maja 2023. godine. Doze Pfizer vakcine koji u Crnoj Gori imaju rok trajanja do oktobra, odnosno novembra 2021. godine. Jedan kontingent doza AstraZeneca vakcine koji su u Crnoj Gori ima rok trajanja do 31. augusta, drugi kontingent do 31. oktobra. Znači, Crna Gora nije kupila, dakle nije potrošila ni jedan cent na ove vakcine koje bi imam mogli istići rok, već sve dobije kroz donaciju. Dakle, ovo je od 31. to je iz donacije. Jeste, jeste. Tako da, i naravno, postoji postupak na koji način se te vakcine, ukoliko prođe rok, uništavaju. Ali ako je primimo sad, da ona ističe 31. ima li ona efekta? Naravno da ih
ima efekta. Upravo je rok postavljen na specifikaciji da bi se vidjelo do kada ona može da se koristi. Imate li vi podatak koliko je vakcinisanih zaraženo koronavirusom i jesu li oboljeli uglavnom nevakcinisali? Koliko je to na nekom dnevnom, nedeljnom, mjesečnom nivou osoba koje su zaražene, bile su vakcinisane i revakcinisane, pošto i tu imamo razliku. Evo, juče smo čuli, jer imamo veliki broj preminulih, čuli smo da preko 90-91% nije bilo vakcinisano, a da je ovih 10% bilo, ali su imali neke druge bolesti. Pa što se tiče generalno oboljevanja, kako tu, šta nam kažu podaci? Dakle, podatke koji ste pomenuli, jeste da od 1. maja je od 181 preminule osobe, 21 osoba je bila kompletno vakcinisana. Od toga te osobe su uglavnom bile starije životne dobi preko 70 godina i za osobe te životne dobi se zna da imaju mnoge druge komorbiditete, dakle hronične bolesti koje mogu da komplikuju oboljevanje od COVID-19. I vrlo bitno da njihov imunitet u toj mjeri ne reaguje na vakcine kao imunitet mlađih osoba, pa i s time efikasnost vakcina, pogotovo protiv ova delta soja, je nešto niži. Ono što bih ja istakao u ovom trenutku, Institut za javno zdravlje radi serološke analize u kolektivnim smještama koji su prvi vakcinisani kao prioritetne grupe, obzirom da se rade uzorkovanje u različitim vremenskim periodima, dakle mjesec, dva, tri mjeseca, istih osoba. Kad se to završi, iznijećemo rezultate. Ono što do sada znamo jeste da je taj odgovor, imuni odgovor na vakcine vrlo dobar, odličan. To je na svjetskom i evropskom nivou i u nivou specifikacija koje su propisane vakcinama. Ali ono što želim da naglasim, da građanima bude jako bitno. Znači, mi vakcinama ne možemo apsolutno da se zaštitimo od oboljevanja. Ono od čega nas vakcina štiti jeste od težih oblika bolesti, hospitalizacija i smrtnih ishoda. Mi vakcinacijama podižemo zaštitu od virusa na jedan određeni nivo, a svim ostalim, ili procenat, a svim ostalim mjerama kojima se pridržavamo, naročito nošenje maske, taj nivo još više povećavamo. Tako da u kombinaciji mjera vakcinacija svedemo rizik na oboljevanje na jedan minimalan nivo. Imate li podatak da kažete građanima, u grubo, ako ne tačan, koliko je oboljelo ljudi koji su bili vakcinisani? Koji su to procent? To je u procentu koji ste pomenuli ranije. Kao što je ovaj, znači 90:10. Jeste. To je promjenljivo, znate, iz razloga zato što kada raste epidemija, kad je veći broj oboljelih, kao što sam rekao, vakcina ne štiti 100%. Da, to smo više znamo, da. Ali štiti nas od težih oblika. Nego me prosto zanimalo, a zanima i građane, kad je riječ o ovima koji su oboljeli, koji je to procenat. Dakle, 90% je bilo nevakcinisano. Benefiti od vakcine su, odnosno koriste od vakcine, su nemjerljivi. Tako da bi preporučio svim građanima da se vakcinišu. Ja lično i svoju porodicu, svoje najbliže prijatelje, svi smo vakcinisani, koristimo maske, sve ostale mjere i na taj način svodimo na minimum rizik od oboljevanja. I mi smo ovdje svi vakcinisani, tako da preporučujemo i treba to da uradimo. Hoćemo li mi da primamo treću dozu? Neki su već krenuli sa tim, evo, i iz regiona. U Nacionalnom stručnom tijelu za imunizaciju, takozvanom NITAG-u, se nalaze predstavnici Instituta za javno zdravlje, ali to je jedna široka grupa profesionalaca, ljudi iz različitih oblasti, vrlo stručnih, koji vrše analize i onoga što se trenutno zbiva u zemlji i onoga informacija koje dobija iz stručnih publikacija. Za sada NITAG je dostavio informaciju da se samo
sa trećom grupom, sa trećom dozom vakcinišu osobe, imunokompromitovane osobe ili iz prioritetnih grupa za vakcinaciju osobe koji nemaju adekvatan odgovor na prve dvije doze, a serološkim putem se pokaže da zaista nemaju taj imuni odgovor. Svakako da mi pratimo situaciju, obzirom da zemlje regiona su uvele treću dozu vakcine kao obaveznu, čekamo stav Nitaga i spram toga ćemo da se postavimo. Te vakcine, ukoliko budu kao treća doza korišćene, nakon 6 mjeseci se daju. Ali čekamo definitivno stav Nitaga, pa ćemo vidjeti, javnost ćemo blagovremeno obavijestiti. Pravite plan. Jeste. Dobro. Kad ste rekli prije da nekako se pazimo, da vodimo računa o svemu, koliko nam je opasno, doktore, danas da idemo kod frizera, kod kozmetičara, gdje također znaju biti gužve, fenovi, masaže i tako dalje, depilacije, sve u manjim klimatizovanim prostorijama ili u kafanama na otvorenom gdje također ima gužvi i gdje apsolutno niko ne kontroliše ni distancu, ni te propisane mjere. Pa pišu gledalci, još ih zanima koliko ta spremljena hrana koju kupujemo, dostava, koliko nam je to opasnost kada govorimo o COVID infekciji. Šta kažete? Trenutno u ovoj fazi infekcije, inače, obzirom da je prisutna pandemija globalno, ono što mi kao građani pojedinci možemo da uradimo jeste upravo da smanjimo nivo rizika. Upravo ovo možda će biti dosadan, ali zaista vakcinacijom i pridržavanjem mjera. Kada se mjera pridržavaju i dostavljači hrane, kao što rekli, frizeri. Znači, kad imamo cijelokupan društveni odgovor adekvatan pandemiji, onda je rizik za sve nas vrlo mali i druge rizične grupe koje možda ne mogu da se vakcinišu ili pridržavaju nekih drugih mjera, na taj način štitimo. Tako da rizik svakako postoji. Pominjao sam na početku taj epidemiološki model. Jedna od karakteristika uzročnika jeste i infektivna doza. Karakteristika sredina jeste da li je to prozračena prostorija, da li nije. Tako da mnogo je tu elemenata koji će doprinijeti tome da li neka osoba se zarazi ili ne, ili koliki mu je rizik, ali ono što mi kao pojedinci možemo da uradimo, zaštitimo sebe, treba i da uradimo. Da mi prvo vidimo tamo gdje odemo, koliko se poštuju mjere, pa da procijenimo trebamo li tu da boravimo. Između ostalog i to. Poslednjih dana, rekla sam, veliki broj preminulih, ogroman broj novozaraženih, mislim, pominjamo onu 1000, ali evo već je bilo 700 skoro. Kažite mi, da li je primjetan trend rasta ljudi koji žele da se vakcinišu? Rastom broja? Jeste. U toku perioda kada smo imali mali broj oboljelih, očigledno stanovništvo ili građani su pomislili da pandemija je zastala. Međutim, kao i mnogo puta do sada, ona je odjedan put počela da raste, ne samo kod nas, nego u zemljama regiona i svijeta. Zabilježen je porast oboljevanja. Očigledno je ovo dio godine kada se ona sezonski ponaša i kada pandemija generalno raste, odnosno raste broj oboljelih. Tako da u tom smislu je jedna karakteristika od same pandemije. Hvala vam, doktor, što ste jutros bili naš gost. Hvala i vama na pozivu.